الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. ثم أما بعد، budući da je uzvišeni Allah tebareke ve teala poslao poslanika sallallahu alejhi ve selleme da upotpuni ljudske ćudi, znači da upotpuni njihove moralne osobine, innama bu'istu li utammima makarim al-akhlaq, kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, ja sam poslan da upotpunim ljudske ćudi. To je jedan od ciljeva poslanikove sallallahu alejhi ve selleme misije i njegovog poslanstva, znači da ljudi budu najljepše ćudi, da budu najljepšeg ahlaka, jer samo tako može zajednica ljudi da živi u miru i da živi, znači, dostojanstveno, da živi jednostavno kao ljudi. U protivnom će biti sve više nego ono kako je stvorio uzvišeni Allah tebareke ve teala. Pa je tako poslanik sallallahu alejhi ve sellem svojim primjerom, znači, pokazao kako treba biti, kakva čud jednog vjernika treba biti. Kada je upitana Aisha radijallahu ta'ala anha o poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, njegovom ahlaku, kaže: "Kana khuluquhu al-Qur'an." Njegov khuluk je bio Kur'an. A da bi čovjek imao khuluk islama, mora da odvoji od sebe sve negativne osobine i svojstva koje može čovjek imati. Ili da se trudi maksimalno da postigne jedan vrhunac ili nekakvu ljudsku idealnost koja se može postići u tom pogledu. Od stvari kojima je danas čovječanstvo iskušano, nemuslimani, a i mnogi muslimani, jeste pitanje ili svojstvo zavisti. Svojstvo koje pali dobra djela i ne ostavlja ništa od dobri djela. Svojstvo kojem je okićen najgori Allahov rob, najgore njegovo stvorenje, to je Iblis. Jer je zavidio i Ademu alejhiselam kada je vidio da ga je uzvišeni Allah tebarek tala stvorio svojom rukom i da je u njega dušu dahnuo i da ga je nastanio u džennetu i da naredio melekima da mu učine seđdu. Pa se nije odmarao i nije nadu gubio dok nije Adem a.s. van dženneta izveo. Da nema drugih pogrda, osim toga da je to svojstvo Iblisa, to bi bilo dovoljno vjerniku da bježi od tog svojstva. To je svojstvo i Židova. Židovi su ljudi koji su zavidjeli. I o tome nam uzvišeni Allah tebareke ve teala govori u Kur'anu. Zavidjeli su poslaniku sallallahu alejhi ve selleme na njegovom poslanstvu, iako su znali da je on istinski poslanik od Allaha azzawajal, ali ga nisu prihvatili zato što je došao od Arapa, nije došao od njega. I zavidjeli su i dan danas zavide ovome ummetu na blagodatima koje mu je uzvišeni Allah tebareke ve teala, koje im je uzvišeni Allah azzawajal dao, od, ne znam, upute, od imana, od nagrade koju će imati na ahiretu i slično tome. Zavide im na selamu. Zavide im kada kažemo amin posle imama. Kaže uzvišeni Allah tebareke ve teala: "Wadda kathirun min ahli al-kitab law yuraddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan." Hasadan iz zavisti. Min indi anfusi min ba'di ma tabayyana lahum al-haq. Oni znaju, nakon što im je istina sve im pojašnjeno, oni žele, odde kathiru min ahli kitab, da ujeru duneku min bad, mnogi sledbenici knjige žele da vas nakon imana u nevjesto vrate zbog i zavisti koju nose prema vam. Pa bujru mehlan osahle, zašto nosiš? Pa zbog vaše vjere, pa ova vjera nije naša, ova je i vaša vjera. Poslanik je sa osam poslan i nama i vama. Bujru. Pa su zavidjeli. Imam Tajalisi je zabilježio u svom usnadu, i također imam Ahmedi, imam Ebu Jala, svaki u svom usnadu,
sa dobrim lancem prenosilaca od Zubere ibn Avama da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao debbe ilejkum da'ul umem, kaže vama se prikrada. Debbe u arapskom je puzanje kako crv puza polako, prikrada vam se bolest ljudi koja je bila prije vas. Pa je rekao el hasedu wal bagda, zavist i mržnja, neprijateljstvo koje će biti među vama. Wal bagda'u hiya al halika, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, a ta mržnja ona kaže brije, ona je brico, brije, tahliku din wala tahliku shar, kaže brije vjeru, a ne brije kosu. Da ostaneš bez kose, da ostaneš čelav, nije problem, ali ostaješ bez vjere. Wallazi nafsu muhammadin bi yadihi la tadkhulu al jannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahab. Evo la edullukum ala šeini da fa'atumuhu tahabibtum efša salama bejnikum. Nećete, tako mi onoga u čiji ruci je moja duša, nećete u džennet dok ne budete vjerovati. A nećete uvjerovati dok se ne budete voljeli. Hoćete li da vas uputim na ono što ako ga budete činili, voljet ćete se, širite selam među onim. Prikrada se, znači, zavist je takve prirode da, ovaj hadis je, jedan dio učenjaka ocjenio dobrim, pa prikrada se čovjek da ga ne osjeti, uvuče se pod kožu i uđe u tvoje tijelo, a ti to ne osjetiš. I došlo je u hadisu koga bilježi Ebu Davud od Ebu Hurajre, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao iyyakum wal hasad, kaže dobro se čuvajte zavist, fa innal hasada ta'kulu al hasanat kama ta'kulu naru al hatab, kaže dobro se čuvajte zavist jer ona, jer kaže zavist jede dobra djela kao što drva pale, kao što vatra pali drva i kao što vatra jede drva. Ovaj hadis je daif. Kao lanac prenosilaca, ili kao predaja je daif, ali ima ispravno značenje. Ona savršeno odgovara ciljevima čega? Šerijata, općim šerijatskim postavkama. I ono što je došlo od zavisti i pogrde zavist, savršeno odgovara i uistinu je tako da ovaj čovjek sebi umanjuje time dobra djela. Pa ponekad mi spomenemo hadis daif, ne uzimamo ga kao argument. Zato što hadisom daif se ne treba dokazivati. Nigdje. I to je mišljenje imama Buharije i Muslima i drugi imama umeta. Ima uleme koji su govorili dokazivanje fadailu l'amal i slično tome. Uglavnom, najispravnije je da hadis daif nije ni zašto. Najbolje ga ostaviti po strani. Jer mi imamo sahih hadisa, što nam je dovoljno, ne treba nam ništa što nije sahih hasan hadisa. Imamo dovoljno da se ne trebamo vraći, znači na daif predanje. Ali ponekad kažemo, spomenemo ga uz druge argumente koji ukazuju. O tako. Jer ponekad može hadis biti slab, ali da ima šta ispravno, kažu hadis, edinul mu'amele. Hadis je mu'amela, odnos među ljudima. Ovo je od najraširenijih hadisa u arapskom svijetu. A to nije hadis. Nigdje ga nema u hadijskim zbirkama, nigdje ga je ko zabilježio. Izjave selepa. Ali ga je neko priheftao uz hadise i ljudi misle, ali ima ispravno značenje. Jer je din ophođenje sa ljudima, to je vjera. Poslanik sa osvijem kaže ekmelul mu'minine imana ahsenuhum huluqa. Najbolji vjernici, najbolji iman imaju oni koji imaju najbolji ahlak. A ahlak je ophođenje prema samome sebi ili prema drugom? Prema drugom. Ophođenje prema drugom. Od loših ili od negativnosti, svaka negativnost je naravno loša, od negativnosti zavist jeste što čovjek nastoji da tu blagodat koju čovjek ima da mu je otuđi na bilo koji način. Pa čak kada bi trebao da to uradi ubistvom i ubistvom. Kako je uradio sin Ademov jedan svome bratu. Votnu alejhim nebebne Ademe bil haqq. إذ قرب قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك. Priča o kojoj nam uzvišen je Allah te barak nas, to govori u Koranu, tako u suri. El Maide imamo priču o dva sina Adema. Kada je jedan ubio drugoga. Zavidan mu bio. I zavisti ga ubio. Kale se, kaže, sigurno ćete ubiti. F
فسولت له نفسه فسولت له نفسه kako ide ajet? Kale la aktulene, kale innama je takabbelu Allah minel muttaqin. Kale la im besatte ilaje jedeke li taktuleni, ma ene bi basite jedije ilajke li aktulek inni uridu en tebue bi ismi o ismike fe tekune min ashabin nar. Fesavvalet lehu nefsuhu katle ehihi fe katelehu fe asbaha minel khasirin, pa mu je njegova duša ga nagovarala i na toga poticala da ubije svoga brata, dok ga nije ubio. Pa je onda bio od onih koji su propašteni, je li tako? Duša ga nagovorila. Ubio ga je. Šta je bio? Zbog čega? I zbog čega taj njegov sin, jeli, koji je ubica, jeli, kako mu se kaže, Kabil, jeli, što je došlo Israilijatima, ime, zašto je ovaj ubio ga iz zavisti i nakon toga ponio grijeh svih ljudi nakon njega koji dolaze, koji nepravedno ubijaju. Kogod nepravedno ubije nakon ili ovaj svaki čovjek koji zulum nanese drugom ubistvom ima sin Ademo, ima toga grijeh. Jer je on prvi koji je uveo taj sunnet. Taj ružni sunnet ima nagradu sudnjega dana. Kogod da je ubio, kogod da bude ubijen od ljudi na zemlji, bilo muslimani ili nemuslimani, on ima od toga grije. Pa čak i ovo što Bešar čini, on ima sve te grije. Bešara će preuzeti sve grije što čini. A neće mu biti umanjeno. Zlikovcu neće biti umanjeno za ono što je činio i ono što čini. Ali će ova imati grije. Isto kao što je u pitanju, znači lijep sunet koji se uvede. I došlo u hadisu koga bilježi imam Nesai, u svome velikom sunenu. Da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: tri stvari se ne mogu složiti, odnosno ne mogu se spojiti. La yajtamiani fin nari. Mu'minun qatala kafiran thumma saddada wa qara. Neće se spojiti u džehennemu vjernik koji ubije nevjernika, potom popravi se i bude na pravom putu. Neće se spojiti u džehennemu. Što ne znači da je šta dozvoljeno. Tako se kaže, odmah kaže, vi dozvoljate ubistvo. Ne. Musliman vodi brigu o nemuslimanima više nego oni sami o sebi. I islam vodi više brigu o zimijama, o štićenicima u islamskoj državi, nego što može o njima voditi. Oni sami što mogu o sebi voditi i njihova vjera o njima. Jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, ko ubije štićenika u islamskoj državi, židova ili kršćana, neće ostati ni dženeta. Daj ti meni nešto tamo, ovaj, iskopaj iz vaših zakona i ovaj pravilnika koje imate, da ima musliman kod vas, da ima ovaj mačka muslimanska kod vas pravo tako. Muslimana mačka da je uzmu, imali pravo koje imate vi kod muslimana. I nikada nije kroz historiju ni kršćanima ni židima činjena nepravda među muslimanima. Nikada oni nisu ostali da nepravda. Samo su ostali za pravdu. I kaže, neće se spojiti ola jeđtemi'ani gubarun fi sabilillah u fejhu džahennem. I neće se spojiti u čovjekovom grlu prašina na Allahovom putu koju udiše i zapah džehennema. Neće se spojiti. Wala yajtamiani fi qalbi abdin al-iman wal hasad. I neće se u srcu vjernika spojiti vjerovanje i zavist. Nema toga. Iman i zavist se ne mogu spojiti. Koje prvo dođe, ne da drugom da uđe. Ili koje se nađe, jedno mora izići. Kad budu u srcu čovjeka, jedno mora izići. Ja izlazi šta? Iman, ja izlazi. Ne znači da čovjek koji zavidi da je šta? Da je kafir. Ja u redu. Ne smije niko iz toga razumije da onaj ko zavidi nije više musliman. Nije. Ali hoće se kazati, ostao je pri njemu imana kao svijeća koja dogara. Osnova imana, on je musliman i dalje. Ali ti si uništio svoj iman čime? Zavidi. Kao kada mi kažemo čovjek koji, ne znam, ružno se ophodi prema roditeljima, kažemo ti nisi nikakav musliman, je li tako? Jesi ispravne te riječi?
Kako nisu ispravne? Kakav si ti muslim? Gdje je tvoj islam ako se tako ponašaš prema roditeljima? Ali ne znači da je on šta izašao van okvira islama. Pa se ne smije znači riječi shvatiti globalno. Neće se spojiti. I kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme u hadisu koga bliži vam Tabarani. Od Amra ibn Saleme. La jezalu nasu bi hajr ma lem yatahasadu. Kaže ljudi će biti u dobru sve dok ne budu međusobno zavidjeli jedni drugima. Kada pođu da zavide, tada su u zlu. Jer, braćo, čovjek koji zavidi nekom, on kao da se protivi Allahovoj, ne kao da se, već se protivi Allahovoj azzawajal odredbi. Uzvišen je Allah dao čovjeku određenu blagodat. To mu zapisao 50.000 godina prije stvaranja nebesa i zemlje. I ti dođeš kao da si rekao, kada tom svojom mržnjom ili zavišću koju pokazuješ, kao da kažeš, Allahu dragi, ja nisam zadovoljen s tim. Što si mu to dao? Ja se ne slažem. Ja sam protiv. To je značenje čega? Zato to jede dobra djela, zato što je to pitanje ulazi duboko zasjeca u pitanje akajda, u čovjekovo ubjeđenje, u Allahovu odredbu, ono što odredio robovima. Je li mogao čovjek dobiti bilo kakvu blagodat? Čovjek dobije velike pare na lotu. To blagodat. Smiješ mu zavidjeti. Čovjek dobije nekakvu blagodat. Dobije radno mjesto lijepo. Jel' ne? Radno mjesto dobije. I ti kad si čuo za to, kao da te je neko posao katranom, onim ključanom. Jaram, još im taj musibet treba. Da je on dobio radno mjesto. To radno mjesto koje on dobio da radi, uzvišeni Allah azzawajal mu je 50.000 godina prije stvaranja nebesa i zemlje zapisao da će taj raditi tu i tu na tom radnom mjestu. I ti sada tom mržnjom koju osjetiš, kao da kažeš gospodaru moj, to što je u Levhi Mahfudu što je zapisao, ja s otim nisam zadovoljen. Da odmah znaš gospodaru moj, ja s otim se ne slažem. E, to je značenje riječi zavisne. I ko to zna, znači da je uzvišeni Allah azzawajal da je od... Da ti je roditelj nešto uradio, trebaš kazati, babo, ako je u tome zadovoljstvo tvoje, ja sam zadovoljan. A šta onda ako stvoritelj azzawajal nešto od tebe? A kojim pravom da čovjek zavidi nekom? Na blagodati koju je uzvišeni Allah azzawajal dao, a on je rasporedio ljudima, svoje milosti dao i zna šta čovjeku treba i daje mu ono što mu treba. Jer da čovjek, braćo, bježi od svoga riska, od svoje nafake, kao što bježi od smrti, stigla bi ga na faka kao što ga stigne smrt. Kako došlo u predaj poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ne možeš pobjeći. Ono što ti uzvišeni Allah je propisao, to te mora snaći. Pa kojim onda pravom da zavidiš? I dobro, ti kada zavidiš nekome, možeš li ti njemu tu blagodat umanjiti? Čovjek naučio na pamet 5 džuzeva Kur'ana. I ti se slomi, pojedete. Crknu od muke. Dobro, hoće on to zaboraviti preko noći zato što ti je crknuo od muke? Ništa. Samo si mu dao svoja dobra djela. Jer tim tom zavišću ti činiš njemu zulum. Je li u redu? Je li zulum ili ne zulum? Jeste zulum. A on je mazlum. A mazlum ima pravo da uzme svoj hak od koga? Od zalima, tako? I dođeš na sudnji dan zavidio i on ostao na istom što ima i još mu ti poklonio svoje dobra djela. Kakva korisla? Hajde, razumijemo da kada zavidiš, da će njemu ta blagodat nestati. Možemo sad da kažemo, hoće čovjek da udovolji svoju duši, pa zavidi. Ništa ne možeš postići. To je samo znači uništavanje sebe i svoje vjere. I zato, kada dođe Isa, a.s. na zemlju, nestaće zavist među ljudima. Kako došlo u hadisu kod muslima, u sahihu. Ebu Hureyre, radi Allah, kaže وَلَ تَذْهَبَنَّ اَتَّحَاسُدُ وَشَحْنَا وَالْبَغْدَا بَيْنَ نَاسِ. Otići će, kaže, i mržnja, i zavist, i svađe među ljudima, ljudi će živjeti, znači, u rahatluku. Dolazak Isa, alaihissalam, dolazak Mehdije, s jedne strane je dolazak koga? Deđala, i Jeđuđa i Međuđa, šer i zlo, a s druge strane je dolazak Isa alejhiselam i Mehdije. Pa će biti blagostanje i nestaće, znači, tih ružnih osobina među ljudima. A do tada je čovjek zadužen da se bori
protiv onoga što radi u prsima. I nema boljeg lijeka od kada ima čovjek, kada osjeti zavis prema nekome, od toga da zna da je uzvišeni Allah zažel to propisao i da on tako htio. Nakon toga, koji nakon toga nastavi da zavidi, on mora, znači, iz početka mora se resertovati. Resertuje svoj iman iz početka, u redu, jer nešto nije u redu. Pa čovjek treba, braći, čuvati svoja dobra djela, jer niko ne vrijedi da mu pokloniš nešto svojih dobrih djela. Ne postoji niko na zemlji da zaslužuje da ti zbog njega uđeš u džehennem. Ni tvoj otac, ni tvoja majka. I da sebi izlaziš opasnost. Pa treba čovjek čuvati, znači, svoje djela i svoj ahlak.